Gradska uprava mora posvetiti više pažnje obnovi društvenih domova. Oni su, kažu, život, pogotovo u prigradskim i seoskim mjesnim zajednicama. Društveni dom u Prijakovcima, kažu savjet ove mjesne zajednice, hitno treba sanirati. Takav dom nije bukvalno ni dovršen do kraja, pušten je u upotrebu, međutim, ovog momenta, znači, to je u vlasništvu opštine koja raspolaže, utvrđuje prioritete gdje će šta se uraditi i nije od izgradnje, znači nije ništa rađeno na tom domu. Sanacije društvenog doma nadaju se i u Piskavici. Kažu, bio bi red, obzirom da kroz njega prođe više hiljada ljudi samo tokom Kozaretnog festivala. Ljeto su zamijenjeni ovi crepovi, jer dom je kisnio, zamijenjeni su crepovi, nama grupe turista dolaze, ja Boga molim da kiša ne pada, da im u supu ne pada kiša. Znate šta, međutim, evo, imamo obećanja od gradonačelnika da će se krenuti u tom pravcu, ja mu vjerujem, nema razloga da to ne odradi, pogotovo ovaj dom živ, ovdje se dešavaju događaji, ovdje se radi non stop. U Rekavicama očekuju da staru školu pretvore u društveni dom. Kažu da su i sami dobar dio posla obavili, ali bez podrške grada teško će moći više. Savjet mjesne zajednice je zainteresovan da se škola u saradnji sa mještanima preorijentiše u društveni dom. Večeras na budžetu grada je bilo izdvojeno, odnosno planirano da se izdvoji 150.000 maraka za investiciju, odnosno sanaciju društvenih domova. Ja sam postavila pitanje što se tiče konkretno da li imamo, koji je tu društveni dom i da li je tu uvrštena osnovna škola u Rekavicama 2 koja je zatvorena. Nismo dobili odgovor, nadamo se da ćemo dobiti u pisanoj formi. I tako, od društvenih domova pa do sanacije školskih objekata, pa čak i onih koje mještani sami obnavljaju, nadajući se podršci nadležnih. Za prioritetne projekte očito treba još novca, osim onog koji je prvobitno planiran. Na ovu temu pričat ćemo i sa novim predsjednikom vlade, kažu u gradskoj upravi. Mi smo sklopili okvir budžeta za narednu godinu, prijedlog budžeta je još za 1 milijun maraka širi nego u odnosu na nacrt. Ima izmjena koji su rezultat javnih rasprava i prijedloga koji su došli u međuvremenu i bit ćemo ga u prilici braniti pred Skupštinom grada, nadam se, 26. decembra. Čekamo izbor nove vlade koji bi trebao da se desi u drugoj polovini decembra da bismo onda mogli razgovarati s njima o podršci za neke krupne investicione projekte. U ovom momentu je taj interregnum, odnosno stara vlada je još uvijek u funkciji, i realno je sačekati da se formira nova vlada i da onda razgovaramo o nekim projektima koji se tiču škola, boračko-invalidske zaštite, komunalne infrastrukture, saobraćaja i slično. Imamo puno predloga i ideja, pa dok se nova vlada sastavi, onda ćemo, nadam se, sjesti. Osim onoga što je trenutno projektovano budžetom za iduću godinu, svakako će biti još novca za komunalne projekte, tvrdi i banjalučki gradonačelnik. Sve će biti jasnije već na proljeće. Treba najprije podvući crtu na godinu koja još traje, pa da se vidi koliko je raspoloživog novca ostalo u kasi.